Kako ocenjujete proteklu 2018. godinu? U principu sve ono što je planirano u ovoj godini je ostvareno, tako da ćemo, nadam se, biti još uspešniji u 2019. Da li možemo reći da su građani opštine Šid u 2018. godini bili relativno zdravi? Da li je bilo nekih većih i značajnijih problema? Nije bilo, hvala Bogu, nekih značajnijih oboljenja, niti epidemija, što je vrlo bitno. Uzimajući u obzir da su među nama i migranti, higijensko-epidemiološka situacija je sasvim zadovoljavajuća u celoj 2018. godini bila. Da li su migranti u obavezi da primaju sve one vakcine kao i naši građani? Jesu svi koji, sva deca koja su rođena u Srbiji, kako su ušla na teritoriju Republike Srbije, su uredno vakcinisana. Sva deca koja su pošla u vrtić i u osnovnu školu također su prošli sistematski preglede koji se rade po stručno-metodološkom uputstvu Instituta za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, tako da funkcioniše sve onako kako bi trebalo da funkcioniše. Da li ste uspjeli u 2018. godini da nabavite i nešto od opreme? Imali smo dosta donacija u 2017. Da kažemo da je u 2018. bilo neko zatiše. Nadam se da će 2019. biti mnogo beričetnija i da će biti, naravno, mi smo svi vezani za te neke donacije, tako da će biti 2019. uspješnija sigurno nego 2018. Kako ste organizovali rad vaše službe tokom novogodišnjih i božićnih praznika? Standardno hitna medicinska pomoć radi 24 sata 365 dana u godini. 1. i 2. januara kao i 7. januara će raditi opšta medicina, radit će služba dječje i radit će stomatologija, znači ono standardno svojih u prepodnevnim satima. Šta građani opštine Šid mogu da očekuju u 2019. godini kada je u pitanju rad Doma zdravlja Šid? Pa trudit ćemo se da unapredimo sigurno rad, da pomognemo stanovnicima koliko možemo i nadam se da će biti da ćemo biti mnogo uspješniji, da ćemo dobiti neke donacije da bi unapredili primarnu zdravstvenu zaštitu koju pružamo stanovnicima. Koristim priliku da svim stanovnicima opštine Šid zaželim sretnu novu 2019. godinu, mnogo zdravlja i uspeha i idemo dalje. Hvala vam na razgovor.